Zima će ove godine zvanično početi danas, 22. decembra ujutru u 4 sata i 27 minuta. U istom trenutku za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počinje leto. Na dan početka zime obdanica je najkraća, a noć najduža. Sunce je u Beogradu izašlo u 7 sati i 13 minuta, zaći će u 16 časova, što znači da će obdanica trajati 8 sati i 47 minuta, a noć 15 časova i 13 minuta. 22. decembar je 356. dan u 2023. godini, koja kao prosta ima 365 dana. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.